Izuj se, jer ovo mesto na kome zemlja na kojoj stojiš sveta je. I mi, braćo, tako pristupaju u ovome svetome hramu. Pomažimo da se podigne što pre. Ko može materijalno, ko može svojim ručnim radom, a ko može molitvama svojim. Samo vas molim, nemojte da odmažete. Neka blagoslov Božiji danas prizvan ovdje na ove temelje i ovo sveto mesto, jer ovo je prva sveto bogosluženje koje se uopšte u ovom mestu čini. Neka je danas blagosloveni dan kada smo se sastali, jer smo se prvo sastali sa Bogom, pa smo onda jedni s drugima. Ako smo mi bili blizu jedan drugoga, time smo sami bliže Boga. Ako smo bliže Boga svi zajedno, u iste vreme smo blizu jedan drugoga. Zato želim da vas čestitam podizanje hrama najpre ktitoru našem, koji je rođen u ovom mestu. Neka ga Bog blagoslovi, njega i njegovu porodicu. Neka Gospod blagoslovi sve vas, da se drugi put sastanemo pod svodovima ovoga svetoga hrama i da se svi zajedno pomolimo i pričestimo telom i krvlju Hristovom. Neka ste blagosloveni vi i vaši na domu, oni koji su danas došli i koji nisu došli iz opravdanih razloga. A svaki onaj koji je pošao ka crkvi, makar da je jedan korak učinio, Bog to zna i meri. Drugačija su naša merila zemaljska, a drugačija su Božija i nebeska. Zato hitajmo crkvi, jer nikada nećemo pogrešiti. Neka je blagoslov Božiji sa svima vama od sada i do veka, i Hristos voskrese. Vi sad odmah, kad budu vraćaju pošle. Oni koji su spremni za sveto krštenje, neka polako pristupe ovde u hram Božiji, sada novo osvećeni temelja. Da bi sveštenici mogli da obave krštenje. Ajde gore, polako, deca, svi kumovi. Tu, eto. Koji si to ime da se te oke bio tvoji, otkranio njihov večerni zaštitu, istine u sozi nadom i ljubavi da najveći jedini ti boli, novotreći Gospod našeg Hristos, i Duh tvoj sveti daju da hode po tvojim zapovestima, i sastavljaju sebi ugodno njega kod svojeg ovizaškoga će živjeti u Hristu svima života svoga. Sjedin se sada svoga nasljedja, sjedin proslavi tvoje sveće ime, da svoga svega Gospoda našeg Hrista, i toga životvornoga duha neka to oči svakda, mimo te mote na njih uši tvoje sluši glas mojice njihove, obradi i derima njihovi ruke za ti voda njihovim, da te ispovedi granice svati tvoje veliko ime, pa da te zove slave u svegane svoga života i tebi himne prevesti nebeske i tebi slavu odnosimo od tvojih sile i sveti duhu, sada i uvek i vekove vekova. Pomolimo se Gospodu. Tebi đavole preti Gospod tvoj Bože preti nas preti ljude, oni ti koji ti ranije ljudi izbavi, on je na krstom drvetu pobedio protivničke sile, kada sunce bi pomračne zemlje se zatresne, grobnicom stvoriše i tela svetih ustaše, on je smrti razrušio smrt i obesnažio onoga koji imao vlast smrti, to je tebe đavola, zaklinjete Bogom koji pokazao drvo života i postavi hiruvime i plameni mač koji se bijaše tamamo da ga čuva. Neka ti je naređeno i povuci se
jer te zaklijem onim koji hoda po mostu površini kao po suhu i koji je zapretio buri, njegov pogled suša bezdane, a njegova preterasa gore. On ti sada preko nas naređe, boj se, iziđi, ustupi do ostvorenja i ne vraćaj se ni kri se u njemu, nemoj ga prestrati niti delovati na njega. Rođenoga, nestvorenog, jednosušnog, sa Otcem kroz koga je sve postalo, koji je na nas udio našeg spasenja sišao s nebesa i ovoplotio se Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovek, i koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben, i koji je vaskrsao u treći dan po pismu, i koji se vaznao na nebesa i sedi s desne strane Otca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, i njegovom carstvu neće biti kraja, i u Duha Svetoga Gospoda životvornog, koji je od Otca ishodi, koji si sa Otcem i Sinom zajedno poštovi i zajedno se slavi, koji je govorio kroz proroke, u jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Klanjam se Otcu i Sinu i Svetome Duhu, Trojici jedinosušnoj i nerazdjeljenoj. Neka je blagosloven Bog koji želi da se svi ljudi spasu i dođu do poznanja istine, sada i uvek i u vekove vekova. Gospodu se pomolimo. Gospodi Bog Gospode koji vladaš, prizovi rabe svoje, svi koji su došli nas pristupili ovoj svetoj tajni krštenja, svome svetome prosvećenju i dostoji hvale velike blagodati, svoga svetog krštenja,